Rezultati projekta istraživanje i monitoring gradskog i prigradskog prijevoza putnika i robe na Tuzlanskom kantonu Udruženja potrošača Tuzlanskog kantona pokazali su da je kvalitet saobraćajne usluge na dobrom nivou, odnosno došlo je do znatnog poboljšanja. Praćeni su svi prijevoznici koji voze na području Tuzlanskog kantona, a koji kroz Tuzlu prolaze južnom i sjevernom saobraćajnicom, a na određena pitanja odgovarali su i sami putnici. Anketirali smo putnike u samim autobusima, da vidimo koliko su oni zadovoljni s obzirom na kvalitet vožnje, na kvalitet prevoznog sredstva, na frekventnost, na dolazak autobusa s obzirom na red vožnje, na cijene naravno i na kvalitet sveukupne usluge, znači odnos cijene i kvaliteta. Predstavnica Udruženja potrošača Klub potrošača Tuzlanskog kantona Gordana Bulić istakla je da se kvaliteta usluga znatno poboljšala, ali da problema još uvijek ima. Kvalitet usluga se nesumnjivo poboljšao, ali još uvijek ima jako puno gafova. Mi smo primijetili recimo da u odnosu na red vožnje da autobusi ne dođu po redu vožnje na nekim linijama, a isto tako imamo autobuskih linija gdje recimo imamo više vožnje nego što je to po redu vožnje. Iako istraživanje pokazalo da je saobraćajna usluga na našem kantonu dobra, iz resornog ministarstva smatraju da ipak predstavnici ministarstva i prijevoznici trebaju raditi na poboljšanju usluga prijevoza putnika. I nadležni inspekcije svakodnevno pokušavaju smanjiti žalbe građana u cilju pružanja što kvalitetnije usluge korisnicima javnog prijevoza, a posebno problem u vezi s nepoštivanjem redova vožnje, rečeno je na prezentaciji ovog projekta koji je financijski podržalo Ministarstvo za trgovinu, turizam i saobraćaj Tuzlanskog kantona. Ovom prilikom prezentirane su i aktivnosti na projektu edukacije potrošača u institucionalnom i zakonodavnom okviru zaštite potrošača u Bosni i Hercegovini, koje programski podržava Federalno ministarstvo trgovine.